Baščaršija, Dolac Malta, Čengić Vila, Otoka, ali Pašino polje, Dobrinja, Saraj polje, Rajlovac, Velešići, Pofalići, Kobilja Glava, Ciglane, Koševsko brdo, Breka, Podhrastovi, Sedrenik, Zmajevac, Vogošća, Pogledine, Hrid, Bistrik, Mahmutovac, ulice Alipašina i Koševo, Hazima Šabanovića, Avde Hume, Alije Nametka, Luke, Adema Buće, Tuzlanska, Humska, Faletići, Nusreta Fazlibegovića, Asima Ferhatovića, Asafa Serdarevića, Reisa Fehima Spahe, Hameda Hodovića, Harbina, Toka, Pijačna, Tvornička, Oteška, Ramiza Salčina, Muhameda Mujezinovića, Reisa Džemaludina Čauševića, za Beglukom, Hadži Abdinica, Nadmejdan, Pastrma, Mala Barkuša, Mahmutovac, Kamenica, Begluk, Kurtin Sokak, Balimbegovića, Hamida Dizdara. Danas neće imat vode.